Dobroveče, uvaženi gledalci. Ovo je centralni dnevnik, slijede vijesti dana. Nakon 5 decenija najavljeno fazno gašenje kombinata aluminijuma. Veselin Pejović kaže da je to rezultat propalih pregovora KAP-a i Elektroprivrede Crne Gore o cijeni struje. Gašenje će početi plansko 15. decembra. Što se mene tiče, ja sam sa svim pregovorima završio. Predsjednik Milo Đukanović ocijenio da je u Crnoj Gori na sceni politički cirkus, ali je optimista da će doći do pada vlade. Mislim da je, već sam kazao, potonja ura da se u Crnoj Gori inicira i procesuira inicijativa za smjenu ove vlade, zato što ova vlada iz dana u dan pravi tragične štete po nacionalne interese Crne Gore. Ervin Ibrahimović iz Bošnjačke stranke je izabran za 3. potpredsjednika parlamenta. Zaklinjem se da ću dužnost vršiti po Ustavu i zakonu, čestito, odgovorno i savjesno. Olaf Scholz, novi je njemački kancelar, zakletvu položio na svečanosti u Bundestagu. Kunem se da ću svoju moć posvetiti služenju u korist njemačkog naroda. Sjutra oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Kızımı da terk eden Seferin kızının peşine düşmeyeceğim, tamam mı? Moguli prerani rastanci. Eğer o kapıdan çıkarsan hakkımı sana helal etmem bilesin. I tužni krajevi. Senin için yaptım lan, senin için, nare için değil. Ne zaman anlayacaksın bunu ya? Donjeti. Her şeye, herkese inan. Biz mutlu olacağız. Nove početke. Ben seni seviyorum Zehra. Ambasadorova kći od ponedjeljka do petka u 20:30 na Novoj M. Vlasnik Uniproma Veselin Pejović najavio je da će od 15. decembra zbog nepostizanja dogovora sa Elektroprivredom oko cijena struje početi fazno gašenje kombinata aluminijuma. On je dodao i da je to konačna odluka i da ni sa kim više neće pregovarati. Pejović kaže i da će bez posla ostati 500 radnika i optužuje dio vlasti za hajku protiv Uniproma. Jelena Stanković prenosi detalje. Gašenje će početi plansko 15. decembra. Što se mene tiče, ja sam sa svim pregovorima završio. Nakon 50 godina rada kombinat aluminijuma za 7 dana stavit će katanac na bravu. Odluka je prvog čovjeka kompanije Veselina Pejovića nakon što pregovori KAP-a i Elektroprivrede Crne Gore o cijeni struje nisu dali rezultate. Svi ste upoznati sa ponudom Elektroprivrede za kupovinu struje u iznosu od 120 eura po megavat času plus PDV. Dobru volju da prevaziđemo ovaj haos su pokazali juče kada su ponudili još visočiju cijenu u iznosu od 127 eura po megavat času plus PDV. Sve vrijeme manipulišu informacijom da će ukoliko zadrže normalnu cijenu struje prema KAP-u biti u minusu 80 do 100 miliona. Mi protiv građana nikad nećemo raditi, a vjerujem da će oni, s obzirom da će gašenje KAP-a imati 100 miliona viška, ovaj profit podijeliti sa njima na način što će im od januara smanjiti cijenu struje za 50%. Na pitanje novinara koja je cijena struje prihvatljiva, Pejović odgovara. Mi sada posjedujemo ugovor kao uredni platiši električne energije za 2021. godinu. Nama je trebao ugovor da se automatski produži za 2022. godinu pod istim uslovima kao što imamo sada. I mi smo da se svrstamo u istoj kategoriji gdje je željezara i željeznica Crne Gore. Međutim, oni, jedina smo mi firma u Crnoj Gori gdje su ovu cijenu električne energije odredili prema nama. Materijalna šteta za kompaniju je, kaže Pejović, nesaglediva. Posljedice će trpjeti ekonomija, a bez posla ostaće 500 radnika. Moramo istaći zabrinutost na prvom mjestu za otpuštanje preko 500 radnika i prekid saradnje sa više od 200 domaćih kompanija. Predstavnici države, određeni ministri, čelnici javnih preduzeća i službi pokrenuli su hajku protiv Uniproma.
Pejović je predstavio rezultate i efekte poslovanja te kompanije u posljednjih 8 godina. Ističe investicije od 50 miliona eura u fabrike trupaca i legura, te povećanje proizvodnje za dodatnih 100.000 tona godišnje, koje je rezultiralo izvozom preko 300 miliona dolara. Vijest o gašenju kapa izazvala je brojne reakcije. Pored opozicionih poslanika o nekadašnjem gigantu, govorilo se i na sjednici Skupštine, a svoj stav iznio i predsjednik Crne Gore Milo Đukanović. Kaže da je aktualna vlast doprinijela gašenju posljednjeg ozbiljnog industrijskog subjekta u državi, te da je odnos vlade prema investitorima revanšistički. O tome Milena Đuranović. Posljednji privredni subjekat, investitor koji je iz pepela digao industriju koja je bila bankrot, se ugasio iz političkih razloga, kazao je predsjednik Crne Gore Milo Đukanović, komentarišući odluku izvršnog direktora Uniproma Veselina Pejovića o gašenju kombinata aluminijuma. On nije kupio kombinat aluminijuma, on je kupio mašine. I od tih mašina je opet napravio proizvodnju koja pravi nekoliko stotina miliona eura godišnji izvoz. I dakle, vi danas, iz političkih razloga, apsolutno sam ubijeđen, jer sve što se događa u aktivnostima ove vlade je vođeno političkim interesom. A politički interes je, rekao bih, najogoljelije revanšističko orgijanje u odnosu na prethodnu vlast. Dakle, vi doprinosite da se ugasi i taj posljednji ozbiljni industrijski subjekt u Crnoj Gori. Objašnjava Đukanović i kako bi vlada trebala da se odnese prema investitoru. Odgovorna vlada bi učinila sve na ovom svijetu što treba da učini. Sve. Da sačuva tog investitora, domaćeg, i da sačuva inostrane investitora. Međutim, umjesto toga ova vlada se prema investitorima odnosila revanšistički, jer su, za Boga, oni svoje biznise zasnovali u saradnji sa prethodnom vladom. Na ovu vijest reagovao je i poslanik socijaldemokrata Damir Šehović. Kliker bi pokvarili. Nakon gašenja Montenegro Airlinesa, zatvaranja poslovanja Amana, koji je uz to pokrenuo i tužbu od 100 miliona eura pred arbitražnim sudom, najave zatvaranja duvanskog kombinata, na red je došao i kap. Malo li je za godinu dana? Niko nema naše eksperte. Riječi o gašenju kapa je bilo i na sjednici Skupštine. Predsjednik Komisije za praćenje i kontrolu postupka privatizacije Maksim Vučinić kazao je da Veselin Pejović ucjenjuje državu prijeteći otkazima radnicima. Uniprom je iskoristio stečaj kao agenciju za iznajmljivanje radnika i radne snage da dobije jeftinu radnu snagu, ne poštujući nijedno pravo iz rada i po osnovu rada. I sada, kada je stečaj bez najave zaključen, gospodin Pejović ucjenjuje ovu državu preko istih radnika i prijeti otkazom za 500 radnika. Ja kažem da država mora da obezbijedi fer uslove svakom privredniku i svakoj privatnoj kompaniji, ali ne možemo da pristanemo na ucjene onih koji su navikli da u bivšem režimu dobijaju povlastice. Podsjetimo, vlasnik Uniproma Veselin Pejović je kazao da je odluka o gašenju kombinata aluminijuma konačna i da ni sa kim više neće pregovarati. Predsjednik Saveza ekonomista Crne Gore profesor Božo Mihajlović u razgovoru za Novu M je kazao da gašenje kombinata nije dobro rješenje ni za koga, te da će ostaviti velike posljedice. Dodaje da gašenje kompanije traje dugo, a proces aktiviranja još duže i sve to snosi ogromne troškove. Napominje i da problem struje nije od juče. Mora se napraviti računica da se vidi šta to znači ako se kombinat aluminijuma gasi i šta to znači ako kombinat radi i pod kojim uslovima on može objektivno da radi. Nama u zadnje vrijeme nedostaju računice u raznim oblastima. Ono što mora biti ključno, tu su tri aktera. S jedne strane to je Elektroprivreda, s druge strane je sam kombinat aluminijuma, ali sa treće strane je država koja mora biti i moderator i subjekt koji će u slučaju potrebe da se ne može riješiti ekonomski taj problem, da kombinat aluminija funkcioniše, da vidimo koliko to košta i kako to može sve da se riješi na određeni način. Pa sigurno da će da ostavi negativne posljedice što se tiče zaposlenih, to je samo u kombinatu direktno i indirektno 10.000 ljudi koje tangira, plus svi ti dobavljači koji su vezani za kombinat aluminijuma i mali dobavljači i saobraćajni sistem
i sve to skupa. Isto tako treba reći da taj problem struje je dugoročan problem. Nije on od juče. Sad je on izbio na površinu, ali u svakom slučaju a priori donijeti odluku o njegovom gašenju nije dobro. Na sjednici Skupštine koja počinje u ponedjeljak prvo će biti razmatrana inicijativa o nepovjerenju vladi premijera Zdravka Krivokapića, saznaju vijesti. To je današnja odluka kolegijuma predsjednika Skupštine. Da predlog opozicije o izglasavanju nepovjerenja vladi bude prva tačka dnevnog reda, predložio je prema nezvaničnim informacijama šef poslaničkog kluba DF-a Slaven Radunović. Prema ranije predloženom dnevnom redu, inicijativa je bila među posljednjim tačkama. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović optimista je da će doći do pada vlade, ocjenjujući da u zemlji vlada politički cirkus. Prilikom službene posjete Danilovgradu, novinarima je kazao i da je zadovoljan rezultatima lokalnih izbora. Kaže i da još nije vrijeme da saopšti razlog poslovnog putovanja u Pariz prošle godine, napominjući da je ono bilo u interesu države Crne Gore. Optimista je predsjednik Crne Gore Milo Đukanović da će doći do pada aktualne vlade. Kako je kazao novinarima prilikom posjete Danilovgradu, u posljednjih 15 mjeseci izgubljeno je vrijeme za Crnu Goru, zahvaljujući vladi koja je, kako kaže, pokazala neznanje i zabrinjavajuću neposvećenost nacionalnim interesima. Mislim da je, već sam kazao, potonja ura da se u Crnoj Gori inicira i procesuira inicijativa za smjenu ove vlade, zato što ova vlada iz dana u dan pravi tragične štete po nacionalne interese Crne Gore. Tragične štete. Dakle, ja zaista vjerujem, evo, nijesam neko ko trči sa teškim riječima i nijesam neko ko je prepoznat kao čovjek ko želi da pospješuje ćeranje po Crnoj Gori, Bećkovićevsko ćeranje, jel? Nego sam neko ko pokušava da unese, da kažem, jedan duh tolerancije i kada se pobjedi, da se čestita i kada se izgubi, da se pruži prilika pobjedniku. Komentarišući rezultate lokalnih izbora u Mojkovcu, Cetinju i Petnici, Đukanović je rekao da je komična zaglušujuća galama koju stvaraju pojedini politički subjekti. Ocjenjujući učešće DPS-a, kaže da su rezultati na očekivanom nivou sa izuzetkom Cetinja. Očekivali smo apsolutnu pobjedu u Petnici, dobili smo je, očekivali smo rezultat u Mojkovcu kakav smo dobili, a nam uvijek imate pored očekivanja i želju. U ovom slučaju se pokazala za malo da je nerealna, ali je rezultat na nivou očekivanja. I imamo rezultat za jedan mandat lošiji od onog što smo očekivali na Cetinju. Đukanović je rekao da još nije vrijeme da saopšti razlog poslovnog puta u Pariz početkom 2020. ponavljajući da je odlazak u Francusku bio u interesu države Crne Gore. Ja znam da živimo vrijeme realitija, političkog realitija, dakle u kojem je sve manje ozbiljne politike, a sve više cirkusa na političkoj sceni i da je najvažnije da se sve dogodi pred očima javnosti. Naučio sam se, znate, u ovih 30 godina bavljenja politikom da postoji mnogo politike koja nije za javnost. Već sam kazao i odgovorno to tvrdim i sada da taj moj odlazak tamo je bio u interesu Crne Gore zato što je politika postala realitet. Možda će ta politika zavladati i u Crnoj Gori, ali sa sigurnošću vam mogu kazati da ja neću biti njen aktor. Predsjednik države je istakao i da postoji medijsko-političko nevladin krug koji posljednjih 20 godina forsira priču da je DPS jedna staromodna partija koju treba reformisati. Oni, smatra Đukanović, predlažu DPS-u da nestane sa političke scene, da bi oni i njihovi favoriti zagospodarili političkom scenom. Moraju da računaju će DPS biti tu, da se DPS uveliko reformiše, uveliko. Da je DPS već u ovih 15 mjeseci pokazao sposobnost ne samo reformisanja, nego i brze rehabilitacije povjerenja građana. Ja ponavljam vam, 30. augusta smo imali 35%, a na svim mojim izborima između 40% i 50%. Bit će ipak da te reforme daju rezultate i bit će da ipak da ih građani prepoznaju. Istakao je Đukanović i da procrnogorski i proevropski front snaži u Crnoj Gori, te da su ovi izbori potvrdili vodeću snagu DPS-a i da je partija opravdano okosnica državne politike Crne Gore.
Predsjednik Skupštine i lider Demokratske Crne Gore Aleksa Bečić poručio je povodom inicijative opozicije o izglasavanju nepovjerenju vladi da ne očekuje da bi neko iz parlamentarne većine mogao glasati za to. U intervju u radio televiziji Nikšić potvrdio je da Demokratska Crna Gora to neće učiniti. Smatra da treba da razgovaraju sa vladom, a ne da sa opozicijom tjeraju Crnu Goru u neke procese koji bi, kako kaže, izazvali destabilizaciju. A Skupština Crne Gore izabrala je poslanika Bošnjačke stranke Ervina Ibrahimovića za trećeg potpredsjednika parlamenta. Za izbor Ibrahimovića glasalo je 76 poslanika, protiv je bio jedan. Pohvale na njegov račun uputili su i vlast i opozicija. Detaljnije Ivana Popović. Zaklinjem se da ću dužnost vršiti po Ustavu i zakonu čestito, odgovorno i savjesno. Ervin Ibrahimović uspio je da ujedini vlast i opoziciju, koji su ga skoro pa jednoglasno sa samo jednim glasom protiv, na tajnom glasanju podržali za trećeg potpredsjednika parlamenta. Vi ćete, siguran sam, na zadovoljstvo svih građana Crne Gore obavljati dobro ovaj posao, kao što to radi i ostali potpredsjednici i predsjednik. I ja vam unaprijed na tome čestitam i želim da ovo bude prvi korak ka ozbiljnijem uzimanju svojih pozicija manjinskih naroda u crnogorskoj vlasti, široj, ne samo parlamentarnoj, nego i izvršnoj. Lijepe riječi o novom potpredsjedniku Skupštine stižu i od opozicije. Vjerujem da će Ervin nastaviti da promoviše prave vrijednosti, one koje do sada Bošnjačka stranka promovisala u Crnoj Gori, one koje je promovisao bošnjački narod u Crnoj Gori, i tu izražavam posebnu zahvalnost bošnjačkom narodu na doprinosu očuvanja nacionalnog dostojanstva Crne Gore, nezavisnosti, suverenosti i onoga što je građanski koncept našeg društva. Mi u Socijaldemokratskoj partiji znamo da će se izborom kolegi Ibrahimovića za mjesto potpredsjednika Skupštine Crne Gore znatno unaprijediti rad ovog doma, jer će njegova ozbiljnost, karakter, mudrost i pravičnost doći do punog izražaja, a Skupština će dobiti pravo građansko i evropsko lice. Demokrate poručuju kako su u ovom sazivu manjine dobile bolji položaj u odnosu na prethodne. Vide građani Crne Gore kome su manjina samo jedna ćelija u Excel tabeli izbornih zloupotreba, izbornih manipulacija i prevara, kome su manjina braća, kumovi, drugovi, prijatelji, rođaci, komšije, ljudi sa kojima treba da budemo jedno i sa kojima ćemo uvijek biti zajedno. Skupštinskim poslovnikom predviđeno je da se dva potpredsjednika biraju iz parlamentarne većine i po jedan iz opozicije i manjinskih partija. Parlament raspravlja i o predlogu administrativnog odbora da Nikola Mugoša bude predsjednik Državne izborne komisije. Prema zakonu o izboru odbornika i poslanika, predsjednika DIK-a imenuje Skupština na predlog administrativnog odbora. Ta funkcija ostala je upražnjena nakon što je Aleksa Ivanović razriješen sa nje na sjednici Skupštine 17. juna. Konstatujem da je odbor odlučio da predloži Skupštini Crne Gore da imenuje kandidata Nikolu Mugošu za predsjednika Državne izborne komisije. Predlažem da izvestilac po ovoj tački dnevnog reda na sjednici Nikolu Mugošu. Mugošu, on je dobio 7 glasova. Centar za građansko obrazovanje pozdravio je ranije danas odluku administrativnog odbora da za predsjednika Državne izborne komisije predloži Nikolu Mugošu. U toj nevladinoj organizaciji podsjećaju da su više navrata podržali stav OEPS-a da za predsjednika DIK-a treba izabrati kandidata sa profesionalnim referencama u oblasti izborne materije. Povjerenju izborni proces doprinosi izbor najboljeg kandidata, a ne partijska trgovina. Državna izborna komisija je institucija koja je u javnosti prepoznata po brojnim kontroverzama upravo zato što su njeni čelnici bili rezultat partikularnih interesa, na šta je CGO dokumentovano ukazivao. Jedan od direktora italijanske kompanije Pizzarotti, Antonio Facchinetti, koja je bila glavni izvođač radova na projektu u Portonovi u Kumboru, pušten je da se brani sa slobode nakon saslušanja u specijalnom državnom tužilaštvu. On je uhapšen sinoć po nalogu SDT-a zbog sumnje da je izvršio krivično djelo zloupotreba položaja u privrednom poslovanju. Italijanska firma je, navodno, izvukla preko 21 milijun eura iz Crne Gore preko povezanih firmi, dok je pod izvođačima koji su bili angažovani na projektu ostala dužna milijonske svote.
Još dvije osobe preminule su od posljedice koronavirusa, inficiralo ih se još 196. Preminuli su pacijenti iz Podgorice i Nikšića, starih 64 i 77 godina. Novozaraženih je najviše iz Podgorice, Tivta i Danilovgrada. Oporavilo se 207 pacijenata, pa je broj trenutno aktivnih slučajeva 2010. Preliminarne laboratorijske studije pokazuju da dvije doze Pfizera možda ne pružaju dovoljnu zaštitu od varijante koronavirusa nazvane Omikron, ali su tri doze u stanju da je neutrališu, saopštile su kompanije Pfizer i BioNTech. U saopštenju ističu da booster doza ostaje najbolji potez za sprječavanje širenja koronavirusa. Više od 50.500 ljudi primilo je treću dozu vakcine protiv koronavirusa u Crnoj Gori, dok je revakcinisanih sa dvije doze 57%. Iako je epidemiološka situacija u zemlji posljednjih sedmica bolja, epidemiolog u penziji Novica Vujošević kaže za Novu M da kraj pandemiji vidi tek kad se vakciniše najmanje 90% ukupnog stanovništva. Kako bi obuzdali epidemiju koronavirusa, neophodno je vakcinisati što veći broj ljudi, kaže epidemiolog Novica Vujošević. Za razliku od drugih zemalja, trenutnu epidemiološku situaciju u Crnoj Gori ocjenjuje kao povoljnu. Na sreću, sve ide bolje na bolje. Zašto se to dogodilo? Dogodilo se zato što je narod ipak vakcinisan. Svakim danom imamo veći broj vakcinisanih. On nije dovoljan da spriječimo epidemiju ili, bolje rečeno, da je suzbijemo na način da to dođe do pojedinačnog oboljenja. No, taman kad se situacija donekle stabilizovala, u Crnoj Gori je stigao novi soj, a sa njim i nove brige. Vujošević kaže da će u skorije vrijeme doći i do njegovog širenja. On će se sigurno proširiti, kao što se je već i proširio, i pravit će određene zdravstvene probleme, to je sigurno. Da li će on biti sa većim stepenom učestalosti, sa težom kliničkom slikom, sa većom smrtnošću, da li će ostaviti posljedice po zdravlje stanovništva za duže vrijeme, to danas vam niko ne može reći. I dok je novi soj još nepoznanica, Vujošević je i dalje stava da je vakcinacija jedino rješenje protiv virusa, ali i da bi vakcinacija protiv COVID-19 u Crnoj Gori trebalo da bude obavezna. Zašto? Jer bolest je jako rasprostranjena, od bolesti se umire, bolest ostavlja posljedice, slabosti, bolest utiče na ukupni društveni život. A da bi se stanovništvo vakcinisalo u što većem broju, prema njegovom mišljenju, neophodna je drugačija kampanja zdravstvenih vlasti. Praktično na jedan lukav način, po mom dubokom mišljenju, se to radi da se narod, ajde da uslovno kažem, primora da se vakciniše. Te zabranit ćemo ovo, te zabranit ćemo ovo. Za mene je korektnije reći jednostavno, situacija je takva, izlaza nam drugoga nema. Vakcine su najbolja sredstva, izvolite, svi se vakcinišete i to je obaveza. Svako ko je drugačijeg stava i ne želi da se vakciniše, Vujošević kaže da direktno ugrožava svoj i život svojih najmilijih. I ovdje se gine. Gine virus, ubija. Prema tome, koja je razlika ako ubija metak ili ubija ovaj virus? Smrt je praktično ista kao definitivni fenomen, ali ovo je rat, biološki rat koji je izazvao ovaj virus i protiv njega se treba boriti sveobuhvatno. Ništa nije trajalo vjekovima, pa neće ni pandemija koronavirusa, napominje Vujošević. Kaže da bi obuhvat vakcinisanog stanovništva oko 90% doveo do kraja pandemije već krajem sljedeće godine. Sa međunarodne scene, njemački Bundestag izabrao je socijaldemokratu Olafa Scholza za novog kancelara, čime je definitivno završena 16-godišnja era Angele Merkel. Njega je zvanično imenovao i predsjednik Frank-Walter Steinmeier, a položio je i zvaničnu zakletvu u parlamentu.
63-godišnji socijaldemokrata Olaf Scholz izabran je tajnim glasanjem glasovima 395 od 736 poslanika Bundestaga za novog kancelara Njemačke. Njegova tročlana koalicija ima 416 poslanika u donjem domu parlamenta od 736 mjesta. On će se nalaziti na čelu tročlane koalicijone vlade, a dužnost je preuzeo od Angele Merkel koja je 16 godina bila na toj funkciji. Gospodin Olaf Scholz je dobio neophodnu većinu. On je dakle prema članu 63 Njemačkog ustavnog zakona novoizabrani njemački kancelar. Predsjednik Frank-Walter Steinmeier je u berlinskom zamku u Bellevue zvanično imenovao Olafa Scholza za njemačkog kancelara. Steinmeier je uputio veoma tople čestitke novom kancelaru dok je predavao zvanični dokument o nominaciji. U ime Savezne Republike Njemačke imenujem gospodina Olafa Scholza za saveznog kancelara na osnovu člana 63 stava 2 osnovnog zakona Savezne Republike Njemačke. Olaf Scholz zum Bundeskanzler. Nakon sastanka sa predsjednikom Steinmeierom, članovi prve post-Merkelovske vlade uputili su se u Bundestag gdje su položili zakletve pred poslanicima. Kunem se da ću svoju moć posvetiti služenju u korist njemačkog naroda, uvećavanju njegovih interesa, zaštiti od štete, čuvanju i odbrani ustava i zakona zemlje, marljivo ispunjavati svoje dužnosti i održavati pravdu za sve. Novi kancelar koji nema vjersku pripadnost izostavio je iz svoje zakletve fakultativni izraz pomozi mi Bože, kao što je učinio prethodnik Merkelove, Gerhard Schröder, prenosi AP kao kuriozitet. Obraćajući se Scholzu i njegovom timu iz kabineta, Steinmeier je rekao da je narodu Njemačke potrebno vođstvo usred krize sa koronavirusom. Ono što je važno u ovoj vanrednoj situaciji nije slušanje najglasnijeg, već sigurnost da nas pandemija neće držati čvrsto u svojim rukama još godinu dana. Kancelar Scholz je obećao snažnu borbu za budućnost Njemačke i reforme koje će zemlju vratiti na vrh političke mape Europe. Entuzijazam dijele i Annalena Baerbock, koja predvodi Zelene, i Christian Linder, prvi čovjek liberala. Baerbock, Scholz i Linder nagrađeni su gromoglasnim aplauzima u Bundestagu, što je potvrdilo snažnu podršku njihovoj semafor koaliciji. Scholz će otputovati u Pariz 10. decembra, a zatim u Brisel, što će biti njegove prve zvanične posjete na mjestu šefa njemačke vlade. Ponovo domaće teme. Djed Mraz je stigao na podgorički praznični pazar. Iz glavnog grada su poručili kako su, uprkos otkazivanju kulturno-muzičkih manifestacija zbog epidemiološke situacije, ipak odlučili da mališane obraduju posebnim iznenađenjem. Svakim radnim danom od 18 do 21 sat i vikendom Djed Mraz će biti u svojoj kućici gdje će mališani moći da ga obiđu i ostave mu pismo sa željama. Išla sam kod Deda Mraza da uzmem poklon i sviđa mi se. Ja sam bio kod Deda Mraza i dobio sam paketić za novu bi godinu ja htio pa neku pušku igračku. Stigli smo do sporta. Milosav Milatović je u studiju. Milosave, crnogorske rukometašice ostavila je dobar utisak protiv olimpijskog šampiona. Tako je, Milice, dobar meč, ali na kraju poraz od 5 golova razlike. Izuzetna hrabrost nije bila dovoljna za senzaciju. Rukometašice Crne Gore poražene su od Francuske 24-19 u posljednjem kolu grupe A svjetskog prvenstva. Naša reprezentacija sutra počinje glavnu fazu turnira utakmicom protiv Srbije. Crnogorske lavice pružile su najbolje izdanje od kada su pod dirigentskom palicom Bojane Popović, ali su ipak poražene u posljednjem kolu grupe A od Francuske 24-19. U finišu prvog poluvremena pri rezultatu 12-12 zbog nesportskog ponašanja isključena je Tatjana Brnović, ali je Crna Gora i uprkos tome u nastavku bila u igri sve do 8. minuta prije kraja, kada uslijedilo niz tehničkih grešaka, nedostajalo je i snage.
Početak drugog poluvremena je u stvari presudan bio negde jer smo primili ta četiri laka gola s igrače manje i prosto smo posle toga sve jurili. Ali toliko sam ponosna i srećna jer sam videla danas jedno hrabro lavije srce na terenu i to je meni jedan dobar znak i putokaz kako i šta dalje. Svaka od njih je dala to što je u datom momentu mogla. Tako da na kraju je stvarno i umor ih je stigao, pa su bili par nekih grešaka da to ode na pet. Realno, mnogo smo mogli danas da budemo još bliže dok samo kraja utakmice, da smo imali malo dužu tu klupu i da su neke igračice koje su ulazile s klupe dale malo veći doprinos bar napadački. Odbrmeno je to odrađeno okej sa strane svih tih koje su ušle. Nakon duela sa vladarkama olimpijskog trona i prvim favoritom za zlato u Španiji, Lavice u podmlađenom sastavu sutra nastavljaju takmičenje na svjetskom prvenstvu. Crna Gora u glavnu fazu kreće od nule. Ulazi bez bodova, prvi rival je Srbija koja u drugi krug prenosi dva boda, osvojena pobjedom nad Poljskom koja je također rival Lavica, kao i Rusija. Mislim da ovo put kojim Crna Gora treba da ide hrabro, odlučno, borbeno i to je jedini pravi put kojim možemo nešto da gradimo. Naravno, sa veća tri protivnika idemo korak po korak. Obećavam sigurno da ćemo se boriti kao i do sada i vidjet ćemo na kraju. Vjerujem da ćemo pobijediti, ali najbitnije od svega da dajemo svaku utakmicu sve od sebe i da se na taj način djevojke hrabre za nešto što čeka Crnu Goru u budućnosti. Duel Crna Gora-Srbija igra se sutra od 18 sati u Granoljersu. Fudbaleri Sutjeske na zimsku pauzu odlaze sa 9 bodova prednosti u odnosu na budućnost. Nikšićani su danas u 19. kolu Telekom prve Crnogorske fudbalske lige savladali Podgoricu 3-0, dok je budućnost u Pljevljima izgubila od Rudara 3-1. U ostalim mečevima Jezero iznenadilo Iskru gostima i sa 1-0 stiglo do važne pobjede. Dečić je na svom terenu savladao Zetu 1-0 i tako preuzeo od budućnosti drugo mjesto na tabeli. U posljednjem meču dana Petrovac je savladao Mornar 2-0. I dalje govorimo o fudbalu. Večera se zatvara grupna faza Lige šampiona, 8 mečeva na programu, a posljednju kartu za nokaut fazu jure 4 tima. Barcelona na velikom ispitu Mihenu, a Katalonci jure pobjedu. Najviše uzbuđenja očekuje nas u grupi G gdje sva 4 tima imaju šansu. Sinoć također je viđen sjajan fudbal, Liverpool nije imao milosti prema Milanu, Atletico u napetom meču do osmine finala. Liverpool je u grad mode doputovao sa kartom za nokaut fazu u džepu, ali nije imao milosti prema Milanu, već ga je pobijedio u posljednjem kolu 2-1. Rossoneri su do tako željene prednosti stigli u 29. minutu preko Tomorija i u tom trenutku bili u osmini finala. Šareni sastav gostiju brzo je odgovorio, odbitak poslije odbrane Menjana pokupio je Salah. U nastavku preokret. Pogriješila je odbrana Milana, Mane tražio gol, lopta stigla do Origija, koji odlično reaguje za fenomenalan učinak Liverpoola, koji je postao tek prva engleska ekipa sa svih 6 pobjeda u grupnoj fazi. Krucijalni trijumf na Dragau ostvario je Atletico Madrid savladavši Porto 3-1. Gosti su poveli golom snalažljivog Griezmana. U nastavku tenzije zbog udaranja je isključen Atleticov Carrasco, potom Portov Wendel. Uslijedila je sjajna asistencija Griezmana koju je iskoristio Korea za 0-2 u 90. minutu. U sudijskoj nadoknadi precizan De Paul za 0-3. Porto je sa penala golom Oliveire zaključio 1-3. Porto je treći, čeka ga Liga Evrope, Milan je ostao kratkih rukava. U borbi za prvo mjesto grupe D Real Madrid je savladao Intera 2-0 u 17. minutu. Kralj je pogodio mrežu gostiju preko izvrsnog krosa. Nervozni Barella je u 62. minutu morao da napusti teren, crveni karton zbog udaranja Militaa, a onda potez utakmice u režiji Asensija, fantastičan gol povremenog reprezentativca Španije za konačnih 2-0. Manchester City i Paris Saint-Germain ranije su završili posao s tim što su građani sinoć izgubili od Leipziga 2-1, Sveci pobijedili klub Briž 4-1. Ajax maksimalan u grupi C, Holanđani bolji od Lisabonskog Sportinga 4-2, Portugalci su prošli kao drugi. U toj grupi utješna pobjeda Borusije, tim iz Dortmunda razbio je katastrofalnog Bešiktaša 5-0. Šahtjor Šerif bez pobjednika 1-1. Prvi teniser svijeta Novak Đoković nalazi se na službenom spisku igrača koji će igrati na prvom Grand Slam turniru sezone Australian Openu.
ali osvajačica 23 najveća naslova, Amerikanka Serena Williams, nije na njemu. Đoković odbija da otkrije da li se vakcinisao protiv koronavirusa, iako svi takmičari, zvaničnici, osoblje i navijači koji žele da prisustvuju turniru u Melbourne od 17. do 30. januara moraju da budu vakcinisani. Đoković, koji će pokušati da osvoji svoj 21. Grand Slam naslov ukoliko nastupi u Melbourneu prošle sedmice, je izjavio da će donijeti odluku o putovanju u Australiji vrlo brzo. Za kraj informacije da u toku meča grupe B Eurokupa između Budućnosti i Prometeasa, plavi su ovaj meč ušli sa velikim problemima zbog brojnih izostanaka. Također, loša vijest stiže iz Brazila, legendarni Pele je ponovo hospitalizovan zbog zdravstvenih problema. O sportu toliko. Sutra će na Balkanu biti promjenjivo vrijeme. Najtopli glavni grad biće Atina sa temperaturom do 18 stepeni. U Crnoj Gori pretežno oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. U većem dijelu zemlje se očekuju umjerene do obilne količine padavina. Na sjeveru u višim planinskim predjelima moguć snijeg ili susnježica. Vjetar umjeren do jak, južni i jugoistočni. Najviša dnevna temperatura od 3 do 14 stepeni. U glavnom gradu pretežno sunčano, u drugom dijelu dana promjenjivo oblačno, a kasno tokom noći moguća kiša. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura oko nula, najviša dnevna 12 stepeni. Za kraj dnevnika još jednom gledamo vijesti dana. Nakon 5 decenija najavljeno fazno gašenje kombinata aluminijuma. Veselin Pejović kaže da je to rezultat propalih pregovora KAP-a i Elektroprivrede Crne Gore o cijeni struje. Gašenje će početi plansko 15. decembra. Što se mene tiče, ja sam sa svim pregovorima završio. Predsjednik Milo Đukanović ocijenio da je u Crnoj Gori na sceni politički cirkus, ali je optimista da će doći do pada vlade. Mislim da je, već sam kazao, potonja ura da se u Crnoj Gori inicira i procesuira inicijativa za smjenu ove vlade, zato što ova vlada iz dana u dan pravi tragične štete po nacionalne interese Crne Gore. Ervin Ibrahimović iz Bošnjačke stranke je izabran za trećeg potpredsjednika parlamenta. Zaklinjem se da ću dužnost vršiti po Ustavu i zakonu, čestito, odgovorno i savjesno. Olaf Scholz, novi je njemački kancelar, zakletvu položio na svečanosti u Bundestagu. Kunem se da ću svoju moć posvetiti služenju u korist njemačkog naroda. Sjutra oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Kızımı da terk eden Seferin kızının peşine düşmeyeceğim, tamam mı? Moguli prerani rastanci. Eğer o kapıdan çıkarsam, hakkımı sana helal etmem bilesin. I tužni krajevi. Senin için yaptım lan, senin için, nare için değil. Ne zaman anlayacaksın bunu ya? Donijeti. Her şeye, herkese inan. Biz mutlu olacağız. Nove početke. Ben seni seviyorum Zehra. Ambasadorovak Ći od ponedjeljka do petka u 20.30 na Novoj M. Bilo je to sve u centralnom dnevniku. Ostanite uz Novu M, slijedi emisija Među nama. Doviđenje.